Za učenike Novobanovačke osnovne škole letnji raspust će još potrajati, jer su u toku obimniji radovi na renoviranju školske zgrade. U školske klupe će Novobanovački osnovci sesti najranije 11. septembra. Trenutni radovi u školi su u okviru prve faze renoviranja, za što je opština Stara Pazova iz budžeta izdvojila 20 miliona dinara. Adaptacija novog dela zgrade je sada u toku, kompletna. To znači krov, podovi učionicama, sanitarni čvor, rasveta, naravno koja mora biti po standardu. Nešto ćemo i opremiti od učionica. Na proleće bi trebalo da počne i adaptacija stare školske zgrade, koja je sazidana još 35. godine. S tom svojom starošću narušava i vodovodnu i elektroinstalaciju i pravi nam dosta problema kada je normalno funkcionisano u pitanju. Sljedeće godine trebalo bi da se postavi i spoljašnja izolacija. Prolećni radovi će zasnivati na energetskoj efikasnosti škole. Planirano je i izmena načina grejanja, postavljanje novih staklenih prozora na salu. Škola je sada kao i većina priključena na gasovod, a ovdje ideju imamo da uvedemo toplotne pumpe. Princip zagrevanje vode sa nekog nivoa, podzemnog nivoa, i dogrevanje električnom energijom, naravno sa pumpama koje troše dosta manje struje. Zbog potrebe za proširenjem kapaciteta, adaptacijom stare zgrade predviđena je i nadogradnja sprata.